Predsednik Ukrajine Volodomir Zelenski iznajmio je svoju vilu koja se nalazi u italijanskom gradu Forte dei Marmi u blizini Toskane ruskom bračnom paru i to za 50.000 evra mesečno, prenosi list Il Tireno. Kako mediji prenose, izvesna žena provela je ceo avgust sa suprugom u vili koja je vlasništvo Zelenskog. Autori publikacije tvrde da ona govori ruski i odgovorila im je sa ruskog broja. Da Zelenski igra po dvostrukim standardima pokazuju činjenice jer je i on sam upućivao brojne pozive predstavnicima Evropske unije da ruske državljane ne puste u svoju državu. Zapadne zemlje su pojačale sankcije na Rusiju nakon početka specijalne operacije denacifikacije i demilitarizacije Ukrajine. Zabrana izdavanja evropskih viza ruskim državljanima jedna je od mogućih restriktivnih mera. Ranije je Zelenski uputio odgovarajući apel, ali ga je Evropska unija odbila. Većina zemalja Evropske unije protivila se zabrani šengenskih viza za Ruse.